Pozivamo supruge naših generala da im se pridruže na pozornici kako bi im zajedno s predsjednicom stavile oznake višeg čina. Pozivamo gospođu Mirjanu Hranj. Čestitamo i zahvaljujem admiralu i gospođi Hranj. Pozivamo gospođu Manuelu Jurković. Zahvaljujemo generalu i gospođi Jurković. Pozivam vas da ih još jednom nagradimo jednim velikim pljeskom.